Damjan Ilišković jedini je predstavnik Republike Srpske na internacionalnoj fizičkoj olimpijadi, koja će se održati od 10. do 18. jula u Švajcarskoj. Tim Bosne i Hercegovine predstavlja 5 učenika, 4 iz federacije i Damjan iz Republike Srpske. Na olimpijadi će se takmičiti 400 najboljih. Sam odlazak na olimpijadu ogroman je uspjeh. Načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić Damjanu je poželio sreću te uručio malu finansijsku podršku. Od kada se takmičim, znači to je već dugo, recimo nekih 4 godine se ozbiljnije takmičim i to su bile neke pripreme. Same pripreme ove godine, otprilike to je samo neko brušenje, samo neko završavanje tih priprema, tako sad se prisega, očekujem se lijepo provedenje, jer to je kruna svih takmičenja otići na olimpijadu, a što se tiče rezultata, to mislim da je manje bitno. Rezultat, kako god bude, meni u redu. Damjan je mladić koji je u nekom smislu već i postao brend grada Prnjavora kad su u pitanju ove prirodne nauke i svakako da spada u plejadu mladih ljudi koji propagiraju one vrijednosti koje zapravo bi naše društvo i trebalo da poštuje, a to je prije svega znanje, trud, određeni napor i nešto što se zove svakako ljudska nadgradnja. Načelnik opštine Prnjavor upriličio je i prijem za učenike koji su osvojili prva mjesta na ovogodišnjim republičkim takmičenjima, a to su Nebojša Vuković, Marijana Krsmanović, Marija Novaković, Nikola Cvijanović, Nikola Novarlić, Tamara Živković i Damjan Ilišković. Načelnik im je čestitao te uručio skromne novčane poklone. Potrebno je dosta truda, dakle svakodnevno radim prije takmičenja, doduše sad sam na pauzi. Naravno, iz ovog ugla sad smatram da uglavnom većina ljudi može da postigne dosta, samo je potrebno dosta rada. Ovaj prijem je lijep, mnogo znači za učenike, daje nam neki posticaj da nastavimo dalje, da se trudimo. Isto mislim da to može svako, samo treba malo truda i rada. Ovim prijemom mi želimo da kažemo da im je velika podrška i lokalna zajednica, prije svega zato što razumije i cijeni sve te njihove napore i kvalitete, da su oni u nekom smislu promoteri i ambasadori opštine Prnjavor i da su to svakako mladi ljudi na kojim će ostati budućnost i dalji razvoj naše opštine. Prnjavor ima veliki broj mladih ljudi uspješnih u oblastima nauke, sporta, umjetnosti. Svi oni zaslužuju podršku, poručuje načelnik opštine i naglašava da je ponosan što zna da grad Prnjavor zaista ima na koga računati.